U petak 9. avgusta u 90. godine je preminula poznata jagodinska pesnikinja Rada Stefanović, koja se književnošću bavila više od 4 decenije. Radoslava Rada Pavićević, udata Stefanović, rođena je u Jagodini 14. januara 1935. godine kao prvo dete oca Gorčina i majke Stanice Stane Pavićević. Pisala je poeziju i prozu za decu i odrasle. Osnovnu školu i malu maturu završila je u Svetozarevu. Bila je talentovana za muziku, a izuzetno zapažena kao atletičarka. Posle male mature 1951. godine upisuje učiteljsku školu u Svetozarevu. Sa pisanjem pesama i kratkih priča počela je još u osnovnoj školi. Pesme su joj objavljivane u bukvarima i čitankama. Zastupljena je u više od 25 antologije i preko 40 zbornika i monografija. Njene pesme i priče su prevođene na više od 10 svetskih jezika. Za života je objavila 43 knjige. Učestvovala je na mnogim festivalima poezije, a na Zmajevim dečijim igrama 1983. i 1984. godine bile u društvu najvećih imena pisane reči u Jugoslaviji, kao što su Branko Ćopić, Mira Alečković, Desanka Maksimović i ostali. 1980. godine počela je da sarađuje sa poznatim kompozitorima. Bilo je više pesama, a najpoznatija među njima je Jutro je, koju izvodi Nada Topčagić. Njene pesme izvodio i dečiji hor Kolibri. Bila je član udruženja književnika Srbije preko 30 godine i književnog kluba Đura Jakšić u Jagodini preko pola veka. Živela i radila u Jagodini. Rada Stefanović je bila dobitnica značajnih književnih nagrada i priznanja od Zlatnog pera 1975. godine preko nagrade Svetozar Marković 1979. godine i nagrade Dušan Strezović 2003. pa sve do Kristalne prizme Pomorovskog Orfeja zaključno s Oktobarskom nagradom grada Jagodine 2013. godine. Rada Stefanović je sahranjena na groblju u Jagodini u ponedeljak 12. avgusta u prisustvu članova njene porodice, rodbine, prijatelja i poštovalaca njenog stvaralaštva.